Veliki pozdrav i dobrodošli na kanal Obavesti me. Ako ste mislili da se najveća pomorska igra Rusije sa Zapadom trenutno vodi samo oko Baltika, La Manša, Crnog mora i takozvane ruske flote u senci, onda obratite pažnju na ono što se dešava hiljadama kilometara dalje, na Pacifiku, oko Kurilskih ostrva, Japana i Korejskog poluostrva, jer upravo tamo se pojavljuje priča koja bi mogla da bude mnogo veća nego što na prvi pogled izgleda. U centru svega su Vladimir Putin, Ruska pacifička flota, Severna Koreja, Kim Jong-un, Japan, ali Velika Britanija, Francuska i Sjedinjene Američke Države, a posebno je zanimljiva jedna brojka koja se pojavila u ruskim izvorima, 379 brodova. Prema navodima koji se prenose u ruskom medijskom prostoru, komandant Pacifičke flote Viktor Lina govorio o detaljnom praćenju pomorskog saobraćaja u Azijsko-Pacifičkom regionu. U periodu od 24. aprila do 6. avgusta, kako se navodi, samo kroz rusku ekskluzivnu ekonomsku zonu uz Južna Kurilska ostrva prošao je 1001 brod. Od tog broja čak 379 plovila navodno je plovilo pod zastavama država koje Moskva svrstava među neprijateljske, ali tu priča tek počinje. Jer ruska strana prema ovim navodima više ne želi da gleda samo zastavu koja visi na krmi broda. Pitanje ko je vlasnik, ko upravlja brodom, ko ga osigurava, ko je naručio teret, kome taj teret na kraju ide. I upravo to može biti jedna od najvažnijih stvari u celoj priči. Kao konkretan primjer izdvojeno je 26 britanskih i 9 francuskih brodova. Lina je prema prenetim navodima posebno ukazao na mogućnost da zapadne kompanije koriste zastave trećih država dok ruska vojska pokušava da utvrdi stvarnu vlasničku i upravljačku strukturu plovila. Drugim rečima, brod formalno može da plovi pod jednom zastavom, kompanija koja ga kontroliše može da bude registrovana na drugom mjestu, osiguranje može da bude iz treće države, a krajnji korisnik tereta iz četvrte. To je današnji pomorski svijet i zato sama zastava često ne govori celu priču. U materijalima koje prenosi ruski izvori pojavljuje se veoma zanimljivo poređenje sa Ormuškim Oreuzom. Naravno, Kurili nisu Ormuz i ne treba bukvalno izjednačavati dve potpuno različite geografske i političke situacije, ali ideja poređenja je jasna. Ko može da kontroliše važne pomorske prolaze i logističke tačke, dobija veoma ozbiljan instrument političkog pritiska, a Moskva očigledno pažljivo posmatra šta se događa sa njenim brodovima na drugom kraju Evroazije. Ruska plovila i tankeri izloženi su u kontroli, sankcijama i različitim ograničenjima u europskim vodama. Baltik je pod ogromnom pažnjom NATO država. La Manche je područje u kojem Rusija nema ni približno isti infrastrukturni položaj kao zapadne države. Mediteran je još složeniji. I zato se u ruskim analizama pojavljuje koncept koji se može jednostavno objasniti kao prebacivanje pritiska na drugi teren. Ako jedna strana snažnija blizu od svojih obala, druga pokušava da pronađe mesto na kojem se odnos snaga menja. A kada pogledate kartu, odmah vidite zašto su Kurili toliko važni. Tu su Rusija, tu je Japan, malo dalje je Korejsko poluostrvo, tu su američke baze, tu prolaze trgovački putevi, a preko Pacifika nalazi se najveća svjetska pomorska sila, Sjedinjene Američke Države. Zato rečenica komandanta Pacifičke flote da je situacija detaljno analizirana dobija potpuno drugačiju težinu. Nije poenta samo u 379 brodova, poenta je da neko pravi evidenciju. U cijelu priču zatim ulazi penzionisani kapetan prvog randa Vasilij Dandikin, član stručnog savjeta organizacije Oficiri Rusije. Dandikin tvrdi da Rusija raspolaže dovoljnim snagama i sredstvima za jačanje aktivnosti Pacifičke flote. On posebno ukazuje na nove brodove. Prema njegovim rečima, Pacifička flota posljednjih godina dobija nova plovila, dok se dodatni brodovi grade u Komsomolsku, na Amuru i Sankt Peterburgu. Posebno pominje fregate admiral flote Sovjetskog saveza Isakov i admiral Amelko. Prema njegovim rečima i navodima, riječ je o brodovima koji bi trebalo da imaju veoma ozbiljan raketni potencijal, uključujući kapacitete za
desetine krstarećih raketa. Dan Dikin govori o 32 rakete. I ovdje se mora razumjeti jedna stvar. Ratni brod danas nije važan samo zbog topova koje vidite na palubi. Mnogo važnije je ono šta se nalazi u vertikalnim lansirnim sistemima. Savremena fregata može da bude platforma za protibrodsko delovanje, napade na kopnene ciljeve, protivvazdušnu odbranu i zaštitu čitave pomorske grupe, ali površinski brodovi su samo jedan deo slagalice. Dan Dikin posjeća i na nenuklearne podmornice prebačene Pacifičkoj floti, dok se na Kamčatki nalaze i ruske nuklearne podmornice i strateške raketne i višenamjenske, i tu priča postaje ozbiljnija. Ljudi, jer pogledajte šta Moskva zapravo ima na Dalekom istoku. Kurilska ostrva, Kamčatku, podmorničke baze, Pacifičku flotu, avijaciju, protivvazdušnu odbranu i ogromnu teritoriju ruskog Dalekog istoka. A sada se neposredno pored tog prostora pojavljuje još jedan faktor, Kim Jong-un. Severna Koreja više ne želi samo obalsku flotu. Godinama je postojala jedna prilično jednostavna predstava o severnokorejskoj mornarici. Mnogo manjih brodova, podmornice, raketni čamci. Ogroman broj sredstava namenjenih prvenstveno delovanju u relativno ograničenim vodama oko Korejskog poluostrva, ali Kim Jong-un očigledno želi nešto drugo. Tokom 2026. godine je privukao novi severnokorejski razarač klase Chwae-hyun, deplasmana oko 5000 tona. Za Severnu Koreju to je veliki korak. Ne govorimo više samo o malim raketnim čamcima koji izlaze iz baze, dejstvuju blizu obale i vraćaju se. Govorimo o pokušaju izgradnje ozbiljnih površinskih brodova sposobnih da nose različite raketne sisteme. Kim je istovremeno tražio ubrzavanje izgradnje mornarice sposobne da igra mnogo veću ulogu u državnoj strategiji. U nekim analizama pominju se planovi izgradnje do 2 veća površinska broda godišnje, pa čak i ideja o plovilima deplasmana oko 10.000 tona. Ako Pyongyang zaista nastavi tim putem, to bi predstavljalo potpuno drugačiju Severnu Koreju na moru, ali pojavljuje se logično pitanje, odakle tehnologija? Da li Rusija pomaže? Zapadni analitičari već neko vrijeme postavljaju upravo to pitanje. Pojavile se procene da bi Rusija mogla da pomogne Severnoj Koreji u pojedinim oblastima pomorske tehnologije, od podmorničkih sistema i smanjenja buke preko protivvazdušne odbrane pa do elektronskog ratovanja. Na severnokorejskim brodovima primećeni su sistemi koje su pojedine analitičare posjetili na ruska rješenja poput pancira M. Međutim, to samo po sebi nije dokaz transfera konkretne tehnologije. Mnogo toga u toj oblasti ostaje predmet procena i obavještajnih analiza, ali postoji nešto drugo što više nije nikakva tajna. Rusija i Severna Koreja danas imaju daleko bliže odnose nego pre nekoliko godina. Vladimir Putin je u junu 2024. godine otišao u Pyongyang. Putin i Kim Jong-un tada su demonstrirali nivo političke bliskosti kakva Moskva i Pyongyang dugo nisu imali. Od tada se saradnja samo širila. I zato vojni analitičar Sergej Prostakov, čije stavove prenosi Prvi ruski, kaže da ne sumnja da je Pyongyang spreman da pomogne Moskvi. Prema njegovoj oceni, Severna Koreja je već pokazala da želi da bude pouzdan vojni partner, ali Prostakov dodaje nešto veoma važno. Ne treba precjenjivati mogućnosti severnokorejske mornarice i to je ključna ograda za cijelu priču. Geografija ne može da se zaobiđe. Pogledajte kartu Korejskog poluostrva. Severna Koreja ima izlaz na Žuto more i Japansko more, ali izlazak iz tog relativno zatvorenog prostora prema otvorenom Pacifiku nije jednostavan. Tu je Južna Koreja, tu je Japan, tu je čitav lanac japanskih ostrva, tu su američke snage. Prostakov zato upozorava da Severna Koreja može da razvije svoju mornaricu koliko želi, ali geografija ostaje geografija. Japan posjeduje izuzetno ozbiljne pomorske kapacitete, Južna Koreja također, a iznad svega toga stoji američka mornarica. Zbog toga bi bilo pogrešno govoriti kao da će Severna Koreja preko noći postati sila sposobna da ravnopravno kontroliše Zapadni Pacifik. Neće. Ali to možda nije ni potrebno da bi se promenila računica, jer u vojnoj strategiji nije uvijek potrebno biti jači od protivnika. Ponekad je dovoljno
natjerati protivnika da rasporedi dodatne brodove, dodatne avione i dodatne sisteme tamo gdje ih ranije nije mogao držati. Ako Severna Koreja dobije nekoliko ozbiljnih razarača, nove podmornice i dalekometnije raketne sisteme, Japan, Južna Koreja i SAD morat će da računaju sa njima. I tu dolazimo do Vladimira Vladimirovića Putina. Putin na Kurilima. U ruskom medijskom prostoru posebnu pažnju izazvala je vest o Putinovoj posjeti Kurilskim ostrvima. Prema materijalu koji prenosi Carigrad iz Rusije, ruski predsjednik je tokom aktivnosti povezani sa Pacifičkom flotom posjetio na novu japansku bezbednosnu politiku. Putin je posebno ukazao na činjenicu da Japan u svojim novim strateškim dokumentima Rusiju tretira kao jednu od ozbiljnih bezbednosnih prijetnji. Istovremeno je kritikovao Tokio zbog sankcija uvedenih Moskvi nakon početka rata u Ukrajini, a onda dolazi još jedna Putinova poruka. Ruske vojne strukture, FSB i granične službe moraju da obezbede sigurnost države na svim granicama i teritorijama. A zašto je to važno? Zato što Putin to govori upravo na prostoru oko kojeg Moskva i Tokio imaju decenijski teritorijalni spor. Japan 4 ostrva naziva severnim teritorijama, Rusija ih smatra svojim južnim Kurilima i zbog tog pitanja dve zemlje ni decenijama nakon Drugog svjetskog rata nisu rešile sve probleme mirovnog sporazuma. Zato Putinova pojava tamo nije samo obična predsjednička posjeta nekom udaljenom ruskom regionu. Tokio je reagovao. Prema prenetim navodima, japanski ministar spoljnih poslova Toshimitsu Motegi izrazio je snažan protest zbog Putinove posjete Iturupu i ponovio japanski stav prema 4 sporna ostrva. I tako se u jednom trenutku spajaju gotovo svi delovi ove priče, ljudi. Putin, Kurili, Japan, Pacifička flota, 379 brodova, Kim Jong-un, nova severno-korejska mornarica, američko vojno prisustvo i rusko-zapadni sukob koji se iz evropskog prostora sve više preliva prema Aziji. Dalje, politikolog Sergej Markelov za Carigrad pokušava da objasni zašto Putin sada obilazi ovaj deo Rusije. Njegova osnova poruka je jednostavna. Rusija mora ozbiljnije da gleda prema Aziji. Markelov smatra da će ruska geopolitička i ekonomska povezanost sa Azijom trajati decenijama i da zbog toga Moskva mora mnogo više pažnje da posveti svojim dalekoistočnim teritorijama. To je možda važnije nego što izgleda. Rusija je istorijski ogromnim delom okrenuta Evropi. Moskva, Sankt Peterburg, Baltik, Crno more, evropski deo zemlje, ali sankcije i sukob sa Zapadom ubrzali su proces okretanja Rusije prema Aziji. Kina postaje još važnija, Severna Koreja postaje važnija, Daleki istok postaje važniji, Pacifik postaje važniji, a onda i Kurili postaju mnogo više od nekoliko udaljenih ostrva. Oni postaju ruska kapija prema Pacifiku. Markelov ide još dalje i kaže da je Japan glavno američko sidro u ovom delu Azije. Istovremeno ukazuje na zanimljiv paradoks. Rusija i Japan politički imaju ozbiljne probleme, ali ekonomske veze nisu potpuno nestale. Markelov pominje projekat Sahalin 2 kao primjer toga. Drugim rečima, Moskva i Tokio istovremeno mogu da imaju teritorijalni spor, sankcije, vojne tenzije i ekonomsku saradnju. To možda zvuči nelogično, ali međunarodna politika vrlo često upravo tako izgleda. Jedna zemlja vam može biti politički protivnik i istovremeno važan dobavljač energenata. Pitamo se, može li Japan pokušati da zauzme Kurile? Markelov je dobio i ovo pitanje. Njegov odgovor je bio veoma jasan. Ne smatra realnim scenario u kojem bi Japan pokušao da vojno zauzme Južna Kurilska ostrva. Prema njegovoj proceni, odnos snaga, prisustvo Rusije i SAD-a i čitava regionalna bezbednosna arhitektura čine takav potez krajnje malo verovatnijim. Na sekund moramo da se vratimo u Pyongyang, jer razvoj ratne mornarice košta ogromne količine novca. Brod od 5000 tona nije nešto što napravite u dvorištu. Potrebni su motori, radani, elektronika, raketni sistemi, brodogradilišta, obučena posada, održavanje, gorivo, rezervni delovi. I zato je važna druga velika priča koja se pojavila u Severnoj Koreji, njena ekonomija. Prema analizi NK Newsa, satelitski snimci noćnog Pyongyanga pokazuju značajno povećanje
osvijetljenih površina u centralnom dijelu grada u odnosu na 2020. godinu. To može zvuči kao sitnica, ali ko je god godinama gledao satelitske fotografije Korejskog poluostrva zna koliko je razlika između Južne i Severne Koreje noću bila dramatična. Južna Koreja svetli, Severna Koreja je tradicionalno gotovo potpuno tamna. Sada se Pjongjang menja. Grade se nove zgrade, nove saobraćajnice, novi stambeni kompleksi. Još 2021. godine Kim Jong-un je na 8. kongresu Radničke partije Koreje najavio plan izgradnje 50.000 novih stanova u Pjongjangu. Jedan od simbola tog programa postao je Hwasong. Pojavile su se visoke stambene zgrade, neke od njih oko 40 spratova. Istovremeno se menja svakodnevni život jednog dela stanovništva, prestolnice. Pojavljuju se više uvoznih automobila, sve više kineskih električnih vozila, pametni telefoni, QR plaćanja, taksi aplikacije, tržni centri, a onda dolaze projekti koji je Kim posebno promovisao, Wonsan Kalma. Na istočnoj obali Severne Koreje izgrađen je veliki turistički kompleks, Wonsan Kalma, plaža duga nekoliko kilometara, hoteli, kapacitet za desetine hiljada gostiju, za državu koja je godinama bila sinonim za izolaciju, glad, sankcije i vojnu ekonomiju, takve slike izgledaju neobično. Zato je i američki Wall Street Journal posvetio pažnju promjenama u severnokorejskoj ekonomiji, ali odakle dolazi novac? Tu ponovo dolazimo do Rusije. Milijarde i saradnje sa Moskvom. Prema procenama Južnokorejskog instituta za nacionalnu bezbednosnu strategiju, Severna Koreja je ostavila ogromne prihode kroz vojnu saradnju sa Rusijom. Procene koje se prenose kreću se od približno 7,7 do 14,4 milijarde dolara od municije, vojne pomoći i angažovanja ljudstva. Bloomberg je prema prenijetim podacima procjenjivao da je vojna podrška Rusiji između 2022. i 2025. Severnoj Koreji donijela više od 14 milijardi dolara. Za veliku ekonomiju to možda nije nevjerovatna cifra. Za Severnu Koreju jeste, pogotovo kada se uporedi sa procijenjenom veličinom njene čitave ekonomije. Uz to dolaze trgovina sa Kinom, radnici u inostranstvu i drugi izvori prihoda. U materijalu se pominju i prihodi od cyber kriminala. Jedan od najpoznatijih slučajeva bio je napad na platformu Bybit u februaru 2025. kada je ukradena ogromna količina kripto imovine vredne oko 1,5 milijardi dolara, a za napad su zapadne i američke institucije optuživale severnokorejske hakere. Sve to zajedno daje Kim Jong-unu nešto što ranije nije imao u ovoj meri. Novac, tehnologiju, partnera i politički prostor. Kim više nije potpuno izolovan. Sjetimo se samo perioda pandemije. Severna Koreja se praktično zatvorila. Kim se pojavljivao vidno mršaviji. Na partijskim skupovima priznavao je da broji ekonomski ciljevi nisu ostvareni, a nekoliko godina kasnije slika je potpuno drugačija. Pjongjang pokazuje nove stambene četvrti, pokazuje nove raketne sisteme, pokazuje nove brodove, pokazuje nove turističke komplekse, a Kim stoji pored Putina. Zatim se pojavljuje uz kineskog predsjednika Xi Jinpinga. Također pominje se i posjeta Aleksandra Lukašenka Pjongjangu u martu ove godine. Drugim rečima, severnokorejski lider više ne želi da izgleda kao izolovani čovjek kojeg niko ne posjećuje. Njegova poruka je potpuno drugačija. Imam Rusiju, imam Kinu, imam partnere, imam rakete, imam vojsku i sada želim ozbiljnu mornaricu. Naravno, jedan od najkontroverznijih delova odnosa Moskve i Pjongjanga jeste rat u Ukrajini. Ukrajinski zapadni izvori tvrde da je Severna Koreja Rusiji isporučila ogromne količine artiljerijske municije. U pojedinim ukrajinskim procjenama čak se tvrdilo da je severnokorejska municija pokrivala veliki deo ruskih potreba za granatama tokom 2024. i 2025. godine. Pominjani su i samohodni artiljerijski sistemi, višecevni raketni bacači, balističke rakete, a zatim i severnokorejski vojnici. Prema različitim procenama koje se pojavljuju u tekstovima, između 16 i 22 hiljade severnokorejskih pripadnika bilo je angažovano u aktivnostima povezanim sa ruskom stranom, posebno oko Kurske oblasti i kasnijeg razminiranja.
Ukrajinski predsjednik Volodimir Zelenski tvrdio je da bi Kim Jong-un mogao da pošalje dodatnih 30 do 50 hiljada ljudi. Kijev je također iznosio tvrdnje o mogućem raspoređivanju severnokorejske raketne jedinice u Rusiji sa oko 90 pripadnika, 6 lansera i približno 120 raketa. To su tvrdnje ukrajinske strane i treba i tako posmatrati, ali jasno pokazuju koliko Kijev ozbiljno prati rusko-severnokorejsku saradnju. Dakle, dragi gledalci, Rusija je za Severnu Koreju izuzetno vredan partner. Ima energiju, hranu, novac, tehnologiju, vojno iskustvo, diplomatsku težinu i stalno mjesto u Savjetu bezbednosti UN. Kim Jong-un zato iz odnosa sa Putinom može da izvuče mnogo više nego samo novac za granate. Može da modernizuje državu, može da modernizuje vojsku, može da modernizuje mornaricu, može da smanji zavisnost isključivo od Kine i može da pokaže sopstvenom stanovništvu da Severna Koreja više nije sama. Zbog toga slike Putina i Kima nisu samo protokolarne fotografije dvojice lidera, iza njih stoji vrlo konkretna razmjena interesa. Hvala na pažnji.